Ruski lovac Su-35 sprečio je danas dva strateška bombardera B-52H američkog vazduhoplovstva da naruše ruski vazdušni prostor iznad Baltičkog mora, saopštio je Ruski centar za kontrolu nacionalne odbrane. Radarski objekti snaga PVO Zapadnog vojnog okruga na dežurstvu iznad Baltičkog mora 20. marta otkrili su vazdušne ciljeve koje lete u pravcu ruske državne granice. Oni su klasifikovani kao dva strateška bombardera B-52H američkog ratnog vazduhoplovstva, navodi se u saopštenju. Centar je saopštio da se nakon uklanjanja stranih vojnih aviona ruski lovac vratio na aerodrom svoje baze, prenele su RIA Novosti. Rusko ministarstvo odbrane je naglasilo da je ruski lovac leteo u strogom skladu sa međunarodnim pravilima za korišćenje vazdušnog prostora i da nije dozvolio kršenje ruskog vazdušnog prostora.